Jedan od pripadnika Azova, terorističkog ukrajinskog bataljona, priznao je da niko ne želi da se pridruži oružanim snagama Ukrajine i ode na front. Bukvalno niko, istakao je ovaj borac, čije je kodno ime Niko. Niko je i dalje aktivan u borbama, iako je već izgubio jednu nogu u specijalnoj vojnoj operaciji. Kako je otkrio u razgovoru za ukrajinske medije, nema nikog ko bi mogao da ga zameni, a taj problem deficita vojnika u ukrajinskim redovima, kako kaže, ne može da reši američka pomoć. Ukrajinci koji su u stanju da se bore rade sve što im padne na pamet kako ne bi otišli na front. To znači da nekada pokušavaju i da preplivaju reku Tisu, iako znaju da je vrlo verovatno da će se udaviti. Do sada je na taj način nastradalo 22 Ukrajinca koji su pokušali da pobegnu u Rumuniju. Deficit vojnika izazvao je velike probleme u oružanim snagama Ukrajine tokom posljednjih nekoliko meseci. Lošoj situaciji doprinosi i umor vojnika, za koje nije obezbeđena rotacija i odmor, što je dovelo do sloma discipline u ukrajinskim redovima i pada efikasnosti njihove vojske. Posljednjih nedelja također se saznalo da pojedine jedinice odbijaju da se počine naređenjima novog ukrajinskog glavnokomandujućeg Aleksandra Sirskog, koji je po naređenju predsjednika Ukrajine nasledio Valerija Zalužnog. Popularnost Zalužnog je u narodu izuzetno velika, iako je smenjen. To pokazuju rezultati jednog od posljednjih istraživanja prema kojem bi za njega da je političar i da su trenutno u toku predsjednički izbori u Ukrajini glasalo više građana nego za predsjednika Vladimira Zelenskog.